da radimo. Mina Janjić iz Belegiša ponela je priznanje Talenti 2019, koje je namenjeno darovitim učenicima iz Vojvodine i njihovim mentorima i tako postala jedini laureat svoje škole, Belegiša i opštine Stara Pazova. Ova učenica petog razreda osnovne škole Vera Miščević, koja broji oko 280 učenika i čiji je objekat trenutno u izgradnji, prošle godine postigla je vrhunske rezultate iz matematike, stigavši i do evropskog takmičenja. Osvojila sam nagrade na Misliši, međunarodno takmičenje, onda republičko iz Misliše, to je kao republički nivo, kao neko finale, zatim Kengur, isto međunarodno takmičenje, i opet sam išla u Kragujevac, republički nivo Kengura, tu sam samo učestvovala, onda okružno takmičenje, ceo okrug naš, opštinsko. Priznanje Talenti je namenjeno darovitim učenicima iz Vojvodine i njihovim mentorima, koji su u školskoj 2018-2019. Godini postigli vrhunske rezultate na republičkim takmičenjima u zemlji ili u inostranstvu u oblastima nauke, tehnike, umetnosti i jezika. Mina je dete stvarno posebno, ne mogu da kažem drugačija od ostale dece, jer ima još dece koja su dobra isto kao i Mina ili slična Mini, ali Mina je dete koje se izdvojilo po svojim uspesima, po aktivnom radu, po zalaganju, po rezultatima koje je ostvarila na raznim takmičenjima. Uglavnom su to matematička takmičenja u pitanju. O njoj mogu da kažem zaista sve najbolje. To je jedno vrlo vaspitano dete, pametno dete i sa jako izraženom harizmom. Mina voli da slika, peva u školskom horu, trenira karate, igra u folkloru. Također pohađa i Arhimedesovu školu mladih matematičara u Beogradu. Ja matematiku baš volim i kad me pitaju uvek da li je teško da vežbam, ja uvek kažem da nije, zašto nikad nije teško kad radiš nešto što voliš. Svečano uručenje nagrada mladim talentima upriličeno je u centralnom holu pokrajinske vlade, gde su najbolji učenici predstavljeni sa svojim rezultatima.